Jedna osoba poginula je u požaru u naselju Progar, a nekoliko je prevezeno na toksikologiju Vojno-medicinske akademije zbog trovanja ugljen monoksidom, rečeno jutros u Beogradskoj hitnoj pomoći. Tokom noći u Beogradu dogodile su se tri saobraćajne nezgode, a tri povrijeđene osobe prevezene su u kliničke centre na dalju dijagnostiku. Ekipe hitne pomoći obavile su više od 100 intervencija tokom noćne smene, od kojih je 17 bilo na javnim mestima.